Velibor Bogdanović, bivši pripadnik Hrvatskog vijeća obrane, pred sudom Bosne i Hercegovine izjasnio se da nije kriv za zločine protiv civilnog stanovništva počinjene na području Mostara. Kako se izjašnjavate vezano po optužnici tužilaštva i vezano za ovo krivično djelo koje mu se stavljaju? Pa Časne suze nisu kriv. Bogdanović se tereti da je sa još pet nepoznatih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane u maju 1993. godine u Mostaru ušao u stan bošnjačkog bračnog para koji su pretresli te opjačkali. Tužilaštvo smatra da je optužen iste noći pod upotrebom prijetnje silovao ženu u čiji stan je ušao, dok je njenog supruga prema navodima optužnice sa ostalim vojnicima odveo u logor Heliodrom, u kojem je bio zatočen 30 dana. Velibor Bogdanović brani se sa slobode, a suđenje bi mu trebalo početi sredinom januara 2011. godine.